Gradovi i opštine u Srbiji su suočene sa različitim izazovima u nastojanju da organizuju posao u okolnostima izazvanim pandemijom virusa COVID-19, te su zatražile podršku stalne konferencije gradova i opština, partnera na programu upravljanja ljudskim resursima u lokalnoj samoupravi faza 2, kako bi lakše prevazišli novonastalu situaciju. Jedan od izazova za gradove i opštine u Srbiji odnosio se na paralelnu organizaciju efikasnog rada od kuće za deo zaposlenih i istovremeno omogućavanje funkcionisanja osnovnih usluga za građane. Stalna konferencija gradova i opštine u okviru programa upravljanja ljudskim resursima u lokalnoj samoupravi faza 2 opštinama i gradovima obezbedio stručnu pomoć u tumačenju preporuka i odluka državnih organa tokom vanrednog stanja, definisanju statusa lica koje su u izolaciji ili u samoizolaciji i obezbeđivanje zaštite zaposlenih koji su u direktnom kontaktu sa građanima. Na osnovu pristiglih pitanja i zahteva, stručna služba Stalne konferencije gradova i opština je između ostalog izradila i dva modela pravnih akata, model rešenja o radu od kuće i model nedeljnog plana rada uprave u toku vanrednog stanja. Oba akta, do tada nepostojeće u internim aktima lokalnih samouprava, pomogla su da sistem lokalne samouprave u Srbiji, koji broji skoro 23.000 zaposlenih, nastavi da uspešno funkcioniše u uslovima vanrednog stanja i pandemijske krize. Takođe, u okviru programa, programski tim Saveta Evrope realizovao online istraživanje na osnovu prethodno pripremljene ankete koja je prosleđena svim gradovima i opštinama širom Srbije. Cilj istraživanja bio da se utvrde izazovi sa kojima su se gradovi i opštine suočavali tokom krizne situacije. Trenutno projektni tim obrađuje odgovore pristigle od preko 100 gradova i opština. U narednim nedeljama, po okončanju vanrednog stanja i normalizaciji javnog i privrednog života, aktivnosti u okviru programa će se nastaviti u skladu sa dinamikom i tempom koju nalaže novonastala situacija i normalizacija okolnosti.